Šta je fake news? U pitanju je u suštini termin koji je poprilično nov, ali pojava koju podrazumijeva je nešto što je već dugo prisutno u našem društvu. U nekim dokumentima se lažna vijest opisuje kao pojednostavljeno objašnjenje jednog kompleksnog problema koji se zove dezinformacija. Dezinformacije zapravo podrazumijevaju plasiranje provjereno netačnih i obmanjujućih informacija, njihovo objavljivanje, njihovo dijeljenje sa ciljem ili ekonomske dobiti ili svjesnog obmanjivanja javnosti. A kada je reč o samom terminu fake news ili lažna vest, mnogima se suprotstavljaju i kažu da je to jedna vrsta oksimorona, nelogičnog oksimorona, jer bi vest po samom svojom žanrovskom određenju morala da bude jedan tekst koji je istinit, pravovremen, zasnovan na činjenicama i podacima i kako onda jedan takav tekst može biti lažan. Dakle, nekakva vrsta suprotstavljanja unutrašnje logike, ali ja mislim da slične vrste oksimorona imamo i na drugim poljima komunikacije. Dakle, ako govorimo recimo o pseudonauci, dakle o nauci koja to nije, ili recimo u prevodilaštvu, u lingvistici imamo termin lažni prijatelj, false friend, dakle prijatelj koji to nije, onda ja mislim da možemo da imamo i vesti koje to nisu. U vremenu kada su se pojavili elektronski mediji i dezinformacije i manipulacije su također preselile na elektronske medije i sa papira su prešle na ekrane ili na zvučnike. U Bosni i Hercegovini problematika dezinformacija nije bila toliko popularna i nije se o tome govorilo sve do prije nekoliko godina, što je poprilično začuđujuće s obzirom da su ovi balkanski prostori tokom 90. godina i oružanih sukoba bili izuzetno izloženi dezinformativnim kampanjama koje su zapravo bile dio ratne propagande. Možda najilustrativniji primer dezinformacije iz 90. godina, primer iz Večernjih novosti koje su objavile retuširanu sliku Uroša Predića, siroče na majčinom grobu, pa je predstavili kao srpsko siroče iz Bosne koje plače nad grobom svojih roditelja. Danas, kada bismo ponovili takav eksperiment, došli bismo do situacije da svako ko ima u svojim rukama mobilni telefon ili eventualno računar i pristup internetu, mogao bi da proveri, da utvrdi da to nije istina. Dakle, najbazičnijim alatima za fotoforenziku. Ja sam sa koleginicom istraživao na osnovne strane samo 2 tabloida u Srbiji i došli smo do zaključka da su oni tokom godinu dana, svakog 3. ili 4. dana u proseku najavljivali rat Srbije sa nekom od susednih zemalja, svih zemalja izuzev Rumunije. Napisali smo tu priču o Draganu Steviću, srpskom turisti koji je bio na letovanju u Šarm el Šeiku i napio se, iskočio sa litice i pao je pravo na ajkulu i ubio je i time spasio sezonu u Egiptu. Sad, ta priča je zaživela prvo kod nas u Srbiji, pa je krenulo malo po regionu da se priča o tome. Ta vest je došla do New York Posta, do Daily Maila, od tih baš velikih zapadnih medija do medija u Saudijskoj Arabiji, Kini, Australiji. U Australiji je čak na nekom blogu Dragan Stević proglašen za ličnost godine i opet iznova ljudi raspravljaju o tome da li je to što je Dragan Stević uradio moguće, da li je moguće na taj način ubiti ajkulu. Sad, neki su mediji, kao što je ruska Komsomolskaja pravda, oni su napravili čak i analizu da li je moguće sve to da se tako odigra. I grafikon su napravili, pitali fizičare i baš onako ozbiljno su pristupili svemu tome i čak su, naravno, ono što niko nije uradio, zvali su Egipat, odnosno zvali su njihovu ministarstvo turizma, gde su ovi rekli da ne znaju uopšte o tome ništa, da se to prosto nije desilo ili ne, da bar oni znaju. Uglavnom, oni su utvrdili da je moguće da kao na taj način čovjek ubije ajkulu, ali da nije baš preporučljivo da se to radi. Mislim da ono sa čime se suočavamo i borimo pored svakodnevnih pritisaka jeste to neko rastući problem sa poverenjem. Mislim da mas mediji, odnosno ti neki provladini mediji u slučaju Srbije, znatno utiču na to da ljudi uopšte ne misle o našim pričama na način na koji mi želimo. Oni nama ne veruju, oni u startu polaze od toga da mi širimo fake news, da mi ne volimo svoju zemlju, da smo mi nekakvi strani plaćenici i izdajnici.
Kad govorimo o razlozima i motivima koji pokreću kreiranje i širenje dezinformacija, zapravo govorimo o dva različita motiva. U jednom slučaju se radi o ekonomskim dezinformacijama koje ljudi kreiraju isključivo zbog ekonomske dobiti koju ostvaruju na osnovu oglašavanja. U drugom slučaju radi se o političkoj propagandi putem koje politički akteri žele da obmanjuju javnost i žele da usmjeravaju i mijenjaju mišljenje građana i građanki nekog društva. Manje ili više smo svi svjesni ovog političkog problema i političkog aspekta dezinformacija, međutim u Bosni i Hercegovini je izuzetno veliki problem i ekonomski aspekt dezinformacija o kojem se skoro pa nikako ne govori. Svaki put kad dobijemo priču mi imamo problem sa plasiranjem priče. To je pre svega u slučaju da pišemo o Aleksandru Vučiću, predsjedniku Srbije, ili o ljudima koji su njemu bliski, na primjer Željko Mitrović. Željko Mitrović je vlasnik televizije Pink i cijele te Pink grupacije i ima jako puno moći i novca u svojim rukama sa kojim raspolaže između ostalog i putem društvenih mreža. On ima na stotine botova, odnosno takozvanih ljudi koji rade za njega, koji na društvenim mrežama promovišu neke njegove ideje i brane ga. Dakle, ta troll armija Srpske napredne stranke, koja se u Srbiji kolokvijalno naziva botovima, postoji već čitav niz godina. To je na jednoj društvenoj mreži koja je poprilično marginalna po broju korisnika, ali ja bih rekao da smo prave razmere tog fenomena saznali tek kada je Twitter uklonio više od 8000 naloga koji su ratovali, tako pod znacima navoda, za Srpsku naprednu stranku, i istraživači sa Univerziteta Stanford su zaključili da su ti nalozi objavili više od 40 miliona tweetova. Ukoliko pogledamo strukturu tih tweetova, dakle na šta su referisali, na koje medije su upućivali, to je uglavnom lista onih medija koje smo mi na Fake News tragaču prethodnih godina identifikovali kao medije koji najčešće šire dezinformacije. I to pritom se sve dešava na društvenoj mreži koja, ponavljam, ima zaista jako mali uticaj. Zato što Srpska napredna stranka, rekao bih, u celokupnoj svojoj medijskoj strategiji ne želi da ostavi nijedan prazan prostor. Dakle, sve se mora pokriti, sve društvene mreže, kupuju se stranice na Facebooku, kupuju se stranice na Instagramu, imaju čitavu svoju armiju ljudi na Twitteru i eto, samo možemo u narednim mesecima, ja bih rekao ne čak ni godinama, da čekamo njihov prodor na TikTok. Kada smo objavili priču u maju 2021. smo objavili priču o Željku Mitroviću o tome da mu je država ponovo odložila milionski dug, poreski dug, što je problem s obzirom na to da Željko Mitrović ima povlašćen položaj i to smo već više godina dokazujemo da ima povlašćen položaj u odnosu na druge medije, pre svega nezavisne medije naravno. Kada smo to objavili, naišli smo na ogroman problem na društvenim mrežama. Našu priču je pokušao da praktično ospori i sam Željko Mitrović. Tvrdio da ga nismo pitali za komentar pre objave priče, da smo ga pitali za komentar isključivo nakon objave priče. I onda je napravio fake news, praktično je isekao, print screenovao je poruku koju je poslala novinarka, ali isekao prvi deo poruke, tako da se uopšte ne vidi da je on upitan za komentar i pre priče. Na to su sledile veliki napadi, mi smo nazvani nekakvim kukavicama, lažovima, falsifikatorima i to je tako se širilo po društvenim mrežama i širilo se naravno i među njihovom tom ekipom provladinih medija. Sistem funkcioniše tako da vlasnici svoje portale povežu sa Google AdSense platformom, putem kojeg onda ostvaruju zaradu isključivo na osnovu toga koliko ljudi posjećuje određeni sadržaj. U Bosni i Hercegovini se oko toga razvio cijeli jedan biznis model. Imamo ljude koji se bave, recimo, isključivo kreiranjem web strani, odnosno kreiranjem profila i stranica na društvenim mrežama, prikupljaju pratitelje, prikupljaju sadržaj ljude koji prate da bi ih onda kasnije prodali, unovčili nekim ljudima koji ih onda koriste za plasiranje sadržaja sa svojih portala. Vi ukoliko nekoliko mjeseci istražujete neki problem, ukoliko tražite putem zahteva za pristup informacijama, dokumentaciju, zovete relevantne sagovornike, stručnjake, imate sve vreme nekakav odnos prema toj priči, da je uradite dubinski, da istražite celu stvar bez jedne jedine mane, da ne postoji šansa da vas neko na sudu dobije. Vi posle toga zapravo isto toliko vremena morate provedete branići se od nekakvih suludih napada i ne dođete do istog broja ljudi kao što oni dođu. Sljedeća priča koju bih se izdvojio je priča o Strauss-Kahnu, Dominiku Strauss-Kahnu, koji je dobio posao u vladi Srbije, odnosno angažovan je kao savjetnik u vladi Srbije,
A baš nekako u tom periodu je bio aktuelan taj njegov skandal sa nekim seksualnim zlostavljanjem i uznemiravanjem i mi smo napisali tekst koji glasi da Dominik Strauss-Kahn traži od Vučića da angažuje još žena u vladi. I taj je tekst specifičan, ovde se niko nije kao, da kažem, upecao na tu priču, ali frankofono govorno područje, znači zemlje kao što su Francuska, Belgija, Švajcarska, nekako je taj tekst stigao do tamo i neki mediji su ga preveli i opet ne znajući da je satira u pitanju, plasirali su ga tamo. Ali je tu, u tom slučaju je neko na vreme, mislim, malo su brže odreagovali ovi koji proveravaju izvore i konstatovali su da je tekst izmišljen, pa to nije ono toliko zaživelo u toj meri, ali opet je bilo zanimljivo vidjeti da ni zapadni mediji koji opet imaju malo veći nivo poštovanja profesionalnih standarda i oni umeju da se opuste i da im promaknu takve stvari. Prije nekoliko godina je i prostor Balkana postao svjetski poznat kada je postao epicentar proizvodnje lažnih vijesti. Mislim naravno na priču o Valesu iz Makedonije, gradu u kojem su se proizvodile lažne vijesti za potrebe izbora u Sjedinjenim Američkim Državama. Кога се појави првиот пат приказната или аферата со Велешаните, кои што на некој начин му помогнале на Трамп да ги освои изборите, со тоа што објавуваат лаги и ги напаѓаат противниците од демократскиот табор, да речеме, кога се појави таа приказна, мејнстрим мислењето, кое што го диктираа глобалните медиуми воглавно, беше дека станува збор за тинејџери или млади луѓе од малиот град Велес во Македонија, кои што дошле до една гениална идеја како лесно да отворат безброј веб страници, да објавуваат на англиски и така да успеат да се наметнат толку многу што дури и Хилари Клинтон ги посочи како едни од виновниците кои што помогнале да се минира незината изборна кампања. Да, тешко е да се каже, но може да се каже дека постојат два плана. Едниот дел е така наречените онлайн медиуми или веб портали, веб сајтови и така натаму, кои што пласираат информација или дезинформација, а друго е социјалните мрежи. Сега, еден вид на квази или прото бизнес модели постојат на веб сајтовите, каде што се формираат хибридни или лажни медиуми, тие не се медиуми, тие се партиски некои гласници, односно псевдомедиуми, кои што наместо да пласираат информација, всушност пласираат партиска пропаганда и тие може да се каже дека се засновани на еден вид на бизнес модел. Значи, тие тоа го прават не од идеолошка, туку од финансиска мотивација, како некој вид на бизнес. Значи, во интернет сферата, во сајбер сферата, да пласира дезинформација затоа што тоа е исплатливо за нив, а во интерес на некои кругови на моќта од политички до економска природа. Кога почнавме повеќе да истражуваме, заедно со Крейг Силверман од BuzzFeed, кој што ја објави првата сторија дека група анонимни сајтови се појавуваат во малиот град Велес во Македонија и влијаат на предизборната кампања претседателска во САД, работевме со него и со меѓународниот проект за истражување на организиран криминал и корупција OCCRP и со колегите мапиравме стотици веб страни, се трудевме да стигнеме до крајното сопствеништво на овие веб страници. И она што се покажа е дека сепак постоја врски помеѓу конзервативците, политичките конзервативни и десничарски кругови во САД, од кои некои беа дел во високата политика од општество и одредени неолиберални кругови кои имаат одредена идеологија, не е ова само за пари. И овие луѓе се споиле и заедно ја започнале оваа операција. За деталите до тоа како тоа точно се извело и кој бил модус операндито, за жал ниту ние не успеавме да истражиме, но добивме конфирмација директна од првиот вебсайт кој што се појави, од неговиот собственик. Се обидовме да истражиме дали можеби постои руско влијание овде. Немаше доволно докази кои можеа да го поминат фактчекот, иако имаше одредени сугестии
но генералниот заклучок е дека тоа беше идеолошка борба. На социјалните мрежи имаме друга ситуација каде што е повеќе прифатено и идеолошки, но и, како да кажам, трансформирана е политичката борба од, да речеме, од јавната сфера, соочување со аргументи, различни стави и така натаму во интернет просторот на социјалните мрежи, каде што постои борба помеѓу тие ботови, партиски приврзаници, симпатизери и така натаму. И таму се води главната борба кој каков став ќе наметне во јавноста. Значи таму повеќе, значи политичката борба е целосно, не целосно, ама претежно фокусирана на социјалните мрежи. I četvrti primer je nama jako drag i zanimljiv zato što je prilično onako atipičan, a to je tekst da je Mark Zuckerberg zabranio zaposlenima u Facebooku da koriste Facebook na poslu. Taj tekst nije završio u medijima, ili bar ne kao ovi ostali tekstovi, već je završio u udžbeniku jednog univerzitetskog profesora u Srbiji, čovek iz Kragujevca, profesor na ekonomskom fakultetu tamošnjem, je stavio taj tekst, delove tog teksta u svoj udžbenik o marketingu kao primer, to jest koristio ga je kao relevantan izvor. News je tu bio relevantan izvor i sve je lepo u udžbeniku je potpisano, News je u fusnoti kao odakle uzeta informacija i sve to i kao prosto studenti su učili iz tog udžbenika regularno i niko ništa nije primetio neko vreme, dok neko naravno nije obratio pažnju i rekao kao ljudi, ovo nije baš dobar način da pišeš knjige. Nëse do flasim për mediat online, në Shqipëri janë më shumë se 800 portale, ku një ndër problemet kryesore për cilat janë për të vlerësuar është pasi nuk bëhen transparente qoftë ekipet të cilat punojnë, ekipet e gazetarëve të cilat punojnë për këto media online, por edhe se si dhe nga kush financohen. Pse mendojmë ne se kjo është e rëndësishme, pasi në rast se do të shohim pjesën e tyre editoriale, pra kontentin e tyre, shumë shpesh shohim titull lajmesh të cilët nuk thonë asgjë, apo lajme të pa verifikuara të cilat shpërndahen dhe krijojnë qoftë dezinformacion, propagandë apo për shërbim për një qëllim të caktuar që lidhen me bizneset. Është shumë e rëndësishme për të theksuar që pjesa e transparencës dhe lejimi i gazetarëve që të kenë informacione të cilat janë shumë të rëndësishme për artikujt e tyre gjatë viteve të fundit në Shqipëri është penguar. Termi fake news në fakt qarkullon prej vitesh në Shqipëri, edhe në fushën e gazetarisë, madje me keqardhje do të thoja që bëhen vetë gazetarët apo mediat ato që e shpërndajnë fake newsin. Megjithatë, faktoje mendoj që ka lindur në momentin e duhur, lindi si projekt në vitin 2018 për të shpallur më pas një organizat mediatike fact-checking në vitin 2019 dhe ka qenë pikërisht periudha kur në Shqipëri u intensifikua fake newsi. Pse dy ishin arsyet madhore që filluan të intensifikoheshin këto lloj lajmesh? Së pari ishte tërmeti i ndodhur fillimisht në 21 shtator 2019 dhe më pas një tërmet i fuqishëm që ndodhi në nëntor të po atij viti dhe më pas u pasua me pandemin. Këto ishin disa nga momentet kur njerëzit vendosur në panik e para se mund të ndodhin tërmete të njëpasnjëshëm, të cilët mund t'i rrezikonin jetën apo mund t'i linin pa banesë, për shumë ditë me radhë, për shkak se shpërndaheshin lajme se do pritet një tërmet i fuqishëm, shumë njerëz ndenjën për jashtë. Dhe vetëm vonë u kuptua që në fakt tërmeti nuk mund të parashikohej, dhe vetëm më vonë njerëzit filluan të reflektonin dhe të kuptonin që përpara se t'i besojnë një lajmi dhe përpara se ta shpërndajnë atë, ata duhet një herë të verifikojnë nga cili burim ka ardhur ky lajm. Së dyti pastaj ishte edhe pjesa e pandemisë. Mendoj që pandemia ishte edhe një infodemi pasi pushtoi të gjithë globin, nuk pati dallim nëse një fake news ishte në Shqipëri apo në një vend tjetër të botës. Ai u bë një sëmundje e përgjithshme ashtu siç pandemia e COVID-19 preku shumë persona.
Ndaj faktoje gjatë gjithë kësaj periudhe ka qenë përveç se duke punuar, duke bërë edhe një fushat në mënyrë që njerëzit të mos infektoheshin nga infotemia mbi të gjitha, pra të mos besonin shumë lajme që flisnin për disa kura alternative apo për faktin që vaksina ishte e dëmshme dhe lajme të tjera që në fakt ishin pikërisht lajmet ato që ishin të dëmshme dhe mund të rrezikonin deri edhe në jetën e publikut. Ndaj, si përfundim duhet të them që një gjë shëruese për publikun shqiptar, por në përgjithësi edhe për mbar gazetarinë në glob, janë pikërisht organizatat fact-checking, një shërbim që në fakt e shoh që duhet intensifikuar dhe më tepër. Izgleda da ljudi malo vole i da poveruju te neke alternativne stvarnosti koje im se nude, a i postoji nešto privlačno u tome da ti ili ja znamo nešto što sad drugi ljudi ne znaju, da imamo neke informacije za koje verujemo da su kao tajne ili teško je doći do njih, a zapravo si samo pogledao neki klip na YouTube-u. I ljudi se nekako osjećaju bitno, osjećaju se kao da imaju te neke informacije do kojih nije lako doći i to im prosto daje na značaju, a internet je nekako ubrzao ceo taj proces. Svi smo sad u neku ruku mediji na internetu i svako želi da okači, ne znam, na Facebooku, Twitteru ili bilo kojoj društvenoj mreži nešto što će drugima da bude zanimljivo, pa makar to i ne bila istina često. U Srbiji je pre nekoliko godina postojala jedna inicijativa koja je došla od jednog ministra bez portfelja da se organizuje jedno posebno vladino telo koje bi se bavilo suzbijanjem dezinformacije. Međutim, iako to na prvi pogled može delovati kao delotvorna alatka, sa druge strane mi znamo s kim imamo posla. I možemo pretpostaviti da bi takav mehanizam samo poslužio kao jedno novo sredstvo cenzure za političke neistomišljenike ili za medije koje kritički izveštavaju. Dakle, da ne bi postojala neka vrsta sistemske provere informacija kojima smo izloženi, nego bi na udaru bili samo oni koji ne izveštavaju u skladu sa očekivanjima vlasti. Tehnološke kompanije također imaju vrlo značajnu ulogu u cijeloj ovoj priči i one mogu izuzetno doprinijeti sprečavanju širenja, ako ne proizvodnju, onda bar širenja dezinformacija i lažnih vijesti. Međutim, na kraju krajeva najbitnije je kako se mi odnosimo prema sadržaju na koji naiđemo u medijima. Najveći posao ovde je na čitaocu, odnosno na slušaocu ili gledaocu. Njihov posao je da im ne bude teško, da im ne bude mrsko, da uzmu i da istraže malo koji su to mediji pouzdani, koje su informacije vjerodostojne, ko je napisao tekst koji se pokazao tačnim ili ko je tužio na sudu i nije izgubio tužbu. Malo da isprate, da ulože malo energije da isprate taj proces i posle toga će im život biti lakši. Tako da mi se čini da je ta neka medijska pismenost koja zavisi od njih samih vrlo važna. Ali zapravo to neizvodljivo u svakodnevnom životu da svaku informaciju na koju nailazimo, koju smo izloženi, proveramo ili s dva ili više izvora. To bi značilo da mi moramo da vodimo računa o tome kome poklanjamo svoje poverenje u medijskoj sferi. To poverenje nikada ne može da bude bezrezervno. Isto kao što ne volimo da nas lažu političari koji to rade svakodnevno, pa kad čuješ i njih kad kažu neku stvar koja zvuči bizarno, pa ga, ne znam, opsuješ ili kažeš ono, dok gledaš TV, ma daj, isto tako ne treba da dozvoliš ni bilo kome drugom da ti plasira neke netačne stvari, jer ono, što je više takvih neistinitih informacija u koje veruješ, smanjuje ti se prosto prostor tvoje realnosti, mislim, i istinitosti. U škole se sad uvodi preko raznih udruženja koji se bave novinarskim pitanjima, se uvodi u škole ta neka medijska pismenost. Čini mi se da je to dobra stvar. Klinci sad imaju problem sa pažnjom. Klinci sada nemaju uopšte dovoljno pažnje, dovoljno energije da pročitaju nešto što je dugačko, da se pozabave nečime što dugo traje, što im nije baš najjasnije, njima je to sve dosadno. Mislim da zato od škole ipak treba krenuti, da oni već što ranije krenu da prihvataju zašto je to važno i da ulože napor, da im to postane svakodnevnica. Mislim, edukacija je ključ ne samo u ovom slučaju, nego generalno, ali ovde posebno, pogotovo što
je medijska pismenost potreba koja nije bila toliko bitna do recimo pre 10 godina, ali u posljednjih 10 godina imamo baš totalnu inflaciju laži u svim sferama i post-istine, kako su to nazvali Amerikanci. Tako da potreba za edukacijom na tom polju je sad veća nego ikad i bit će potrebna i u budućnosti sve više i više, tako da što pre počnemo to bolje za nas jer ćemo imati nove generacije koje umeju da kritički misle. Dakle, jako je velika odgovornost na građanima i dok oni na jedan implicitni način ne udare manipulatore po džepu tako što će prestati da prate njihove sadržaje, tako što će prestati da ih šeruju, da komentarišu, da im bilo koji način posvećuju pažnju, do tad se nećemo moći nadati nekom boljitku na bilo kom planu u medijskoj industriji.